U današnjem video radu analiziram da li je drugi kineski borbeni avion pete generacije J-35 ušao u serijsku proizvodnju. Naime, 21. maja ove godine korisnik Weibo kineske društvene mreže je objavio fotografije koje pokazuju zeleno obojeni borbeni avion J-35, bojom koja se obično povezuje sa neobojenim borbenim avionima, odnosno predserijskim modelima, što je dovelo do spekulacija da bi uslikani avion mogao biti prva serijska proizvodnja J-35A. Iako su neki internet izvori i komentatori tvrdili da je letelica bila namenjena Pakistanu ili da je već ušla u operativnu upotrebu kineske vojske, takva tumačenja nisu potkrepljena nikakvim zvaničnim izjavama. Vojni analitičar Rupert Deino je napomenuo da novi borbeni avion J-35 još nije u upotrebi, da nije izvezen i da je najverovatnije namenjen vazduhoplovstvu Narodno-oslobodilačke armije. Ove indicije sugerišu da je avion još uvek u ranoj fazi proizvodnje, iako potvrde o serijskoj proizvodnji od strane kineskih vlasti i dalje nema. J-35A je varijanta novog kineskog borbenog aviona pete generacije za poletanje i sletanje sa konvencionalnih poletno-sletnih staza koje je razvila kompanija Shenyang Aircraft Corporation, koja posluje u okviru kineske avijacijske industrije AVIC. Ovaj borbeni avion je razvijan iz FC-31 Girafalcon, tehnološkog demonstratora koji je prvi put poleteo 31. oktobra 2012. godine i prvobitno nije finansiran od strane Narodno-oslobodilačke vojske Kine. Bez zvaničnog vojnog odobrenja u to vreme avion je imao prefiks FC kao skraćenica od Foreign Customer, odnosno izvozni model, a ne oznaku J koja se koristila za operativne borbene avione ratnog vazduhoplovstva Kine. FC-31 je javno prikazan na događajima kao što su Zhuhai Airshow 2014. i Dubai Airshow 2015. godine sa ciljem da privuče kupce u inostranstvu. Nakon godina testiranja i modifikacija, uključujući premijeru drugog prototipa 31003 2016. godine sa znatnim poboljšanjima u odnosu na prototip, program je privukao veće interesovanje zvaničnika Narodno-oslobodilačke vojske Kine, što je na kraju dovelo do razvoja varijanti za poletanje sa palube nosača aviona i pista na kopnu. Kopnena verzija J-35A je izvršila svoj prvi let 26. septembra 2023. godine i razlikuje se od svog mornaričkog pandana u nekoliko strukturalnih aspekata, uključujući samo jedan točak na prednjoj stajnoj nozi, drugačiju geometriju krila i varijaciju konfiguraciji vertikalnog repnog stabilizatora. J-35A je javno predstavljen tokom 15. kineske međunarodne izložbe vazduhoplovstva Zhuhai Airshow u novembru prošle godine. Imao je oznake ratnog vazduhoplovstva Kine i broj 75, verovatno znak sećanja na 75. godišnjicu vazduhoplovnih snaga. Pukovnik Niu Wenbo iz Odeljenja za opremu vojnog vazduhoplovstva Kine potvrdio je učešće aviona na ovom događaju. Wang Yongqing, glavni istraživač Instituta za projektovanje i istraživanje aviona Shenyang, opisao je njegovu ulogu u borbi kao doprinos koordinaciji sistema. Prema njegovim izjavama, J-35 može da se umreži sa raketnim jedinicama zemlja-vazduh protivvazduhoplovne odbrane i drugim borbenim platformama koristeći svoj radar za deljenje podataka o detektovanom cilju ili vođenje naoružanja. Ovo znači da se J-35A pozicionira kao integrisana borbena platforma unutar šire mreže protivvazduhoplovne odbrane. Na aeromitingu J-35 je izveo demonstrativni let, a bio je predstavljen i na statičkom delu prikaza u njegovom zvaničnom prvom pojavljivanju u javnosti. Tada nije objavljen kompletan izveštaj u vezi sa taktičko-tehničkim karakteristikama J-35A. Na osnovu dostupnih zapažanja, novi borbeni avion je jednosed sa dvomotornom pogonskom grupom, unutrašnjim odeljcima za oružje, usisnicima vazduha bez rampe i aerodinamičkim dizajnom sa trapeznim krilom.
Navodno ima manju površinu krila od mornaričke varijante i koristi drugačiju konfiguraciju stajnog trapa. Čini se da aerodinamički profil aviona sadrži karakteristike za smanjenje radarskog odraza, uključujući površine trupa i krila poravnate po ivicama, glatke prelaze panela i nazubljene elemente na spoljnim kontrolnim površinama. Veruje se da J-35 posjeduje radar sa aktivnim radarskim skeniranjem, elektrooptičke sisteme za nišanjenje i infodisplej na kacigi, iako su svi nabrojani sistemi i dalje diskutabilni zbog nedostataka potvrđenih taktičko-tehničkih detalja. Prototipovi J-35 su koristili kineske motore VS-13E i verovatno VS-21, dok neki izvori sugerišu da bi najnoviji domaći motor VS-19 mogao pokretati serijski proizvedene avione. Procene otvorenih izvora pretpostavljaju njegovu maksimalnu masu pri poletanju na približno 28 tona, sa procenama borbenog radijusa u rasponu od 1200 do 1900 km, iako nijedna od ovih cifara nije zvanično potvrđena. Takođe, ni konfiguracija naoružanja aviona nije javno potvrđena, ali fotografije i javno objavljeni komentari sugerišu da je J-35A sposoban da nosi dijapazon raketa vazduh-vazduh kratkog, srednjeg i dugog dometa, kao što su PL-10 i PL-15, zajedno sa precizno vođenom municijom za dejstvo po ciljima na zemlji. Unutrašnji odeljci za naoružanje mogu da prime do 6 raketa, dok bi dodatni podvesnici mogli da se montiraju na spoljne podvesne tačke, iako moguće operativno naoružavanje aviona ostaje nedefinisano. Kineski vojni izvori i mediji okarakterisali su avion kao umreženo borbeno sredstvo, sposobno da ispuni ulogu superiornosti u vazduhu i ulogu napada po ciljima na zemlji sa sposobnošću povezivanja sa drugim borbenim sistemima. U tom kontekstu J-35A može poslužiti kao dopuna stealth borbenim avionima J-20 u strukturi snaga kineskog ratnog vazduhoplovstva. Mornarička verzija ovog borbenog aviona, označena kao J-35, takođe zabeležila značajan napredak. Kineski izveštaji ukazuju na to da je krajem marta ove godine J-35 uspešno izvršio poletanje sa palube uz pomoć elektromagnetnog katapulta na nosaču aviona Fujian tip 003. Ako se potvrdi, ovo bi značilo značajan korak ka operativnoj stealth borbenoj avijaciji za operacije sa nosača aviona Mornarice Narodno-oslobodilačke armije Kine. Nosač aviona Fujian je opremljen sa 3 elektromagnetna katapulta pokretani integrisanim električnim pogonskim sistemom, pa na njima mogu da poleću teži avioni nego kod prethodnih kineskih nosača Liaoning Type 001 i Shandong Type 002. Vojni analitičari procenjuju da bi treći nosač aviona Fujian mogao da nosi do 48 stealth borbenih aviona J-35, dok bi njegove modifikovane varijante mogle biti upotrebljene u ograničenom broju i na nosačima aviona Liaoning i Shandong opremljeni palovnim ski skakaonicama. Uključujući sve nosače aviona, Kina bi mogla da koristi blizu 100 stealth borbenih aviona baziranih na nosaču aviona do kraja ove decenije, iako kineske vlasti nisu izdale zvaničnu potvrdu o ovim planovima ili vremenskim rokovima njihovog raspoređivanja. Dok je avion i dalje prvenstveno fokusiran na upotrebu domaćem vazduhoplovstvu i mornarici, interesovanje za izvoz J-35 raste. Izveštaji sugerišu da Pakistan želi da nabavi do 40 borbenih aviona J-35A sa obukom pilota koja je navodno u toku u Kini, a početne isporuke bi trebalo da počnu sledeće godine. Egipat je takođe u preliminarnim razgovorima sa Kinom u vezi sa mogućom akvizicijom ovih novih kineskih borbenih aviona 5. generacije. Verzija za izvoz označena kao J-35E navodno je u razvoju, iako nisu dostupne potvrđene specifikacije ili detalji nabavke. Izvoz mornaričke varijante J-35 izgleda malo verovatan za većinu kupaca, jer moraju imati i nosače aviona za lansiranje aviona sa katapultom.
Poređenje između kineskog J-35 i američkog F-35 nastavljaju da kruže u javnom mnjenju, posebno u pogledu sličnosti u spoljašnjem izgledu i navodnoj funkcionalnosti. Posmatrači su primetili razlike u dizajnu poklopca kabine, profilu radoma aviona, konfiguraciju repnih upravljačkih površina i rasporedu usisnika vazduha. Neki američki zvaničnici i analitičari, uključujući generala Davida V. Olvina, sugerisali su da pri dizajniranju J-35A su konstruktori možda bili pod uticajem dizajna F-35. Bez obzira na to, drugi stručnjaci upozoravaju na preterano oslanjanje na takve vizualne sličnosti s obzirom na ograničene javno dostupne podatke o avionici, stealth karakteristikama i borbenim sistemima J-35. Poreklo određenih karakteristika dizajna je i dalje sporno, a rani navodi o špijunaži su i dalje aktuelni. Kineski i ruski izvori, uključujući Vladimira Barkovskog iz korporacije MiG, opisali su J-35 kao originalnu borbenu platformu koja je u skladu sa principima stealth dizajna pete generacije aviona, a da nije direktna kopija zapadnih aviona. Iako se i danas ne znaju niti cena, niti taktičko-tehničke karakteristike J-35, i dalje ostaje činjenica da je Srbija mogla da nabavi ovaj novi kineski borbeni avion, verovatno po duplo manjoj ceni od francuskih Rafala. Time bi dobila borbeni avion sledeće, pete generacije, koji sigurno nije duplo lošiji od nabavljenih francuskih višenamenskih borbenih aviona četvrte i pol generacije.